لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وبعد Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte nikako drugačije umirati osim kao pravi muslimani, osim kao oni koji su se u potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što smo i najavili prije dvije džume da ćemo nastaviti onaj serijal gdje ćemo govoriti koja je vrijednost da čovjek ostavi neko djelo kojem Allah nije zadovoljan, koja je vrijednost kod Allaha subhanahu wa ta'ala da čovjek odustane od harama i da će zato kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala dobiti ono što je mnogo više. Ne samo na onome svijetu, nego čovjek će vidjeti rezultate tog svog odricanja još na ovome svijetu, ako Bog da, inšala. Prve generacije muslimana, ti naši dobri sljedbenici, naši prethodnici, ne samo da su se čuvali harama, ne samo da su se odricali harama, nego su se čak odricali stvari koje su bile sumnjive, a nekad bi se odricali stvari koje su bile i dozvoljene, ali bi oni u ime Allaha gospodara si svjetova neke stvari ostavili, da bi im Allah nadoknadio. Nemojte zaboraviti, čovjek mora da ima neka djela, mora da ima nešto, neku čvrstu vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, da kaže gospodaru, ja sam ovo striktno radi tebe uradio. Kad to treba da kaže, onda kad mu bude najteže, onda kad zapadne u problem na ovome svijetu ili kad dođe sudnji dan, pa kad čovjek bude vidio suđenje, kad bude vidio da će svako djelo insanu biti otkriveno i da će za svako djelo biti pitan, tada će mu biti potrebno da kaže gospodare, imam jedno djelo, striktno sam to radi tebe uradio i molim te gospodaru da mi oprostiš i da prođeš preko mojih pogrešaka. Navodi se da je Ukbe bin Harith, obratite pažnju, ovo je bio ashab, drug Allahovog poslanika, da se oženio sa ženom koju je mnogo volio, sa ženom o kojoj je mnogo razmišljao, sanjao, što kažu da se s njom oženi, pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dao. Njih dvoje su se uzeli, zavoljeli se i krenuli svoju bračnu zajednicu ili krenuli da izgrađuju svoju bračnu zajednicu. Došla je žena koja je bila obična crnkinja, koja se tad smatrala kod Arapa da je mnogo niža klasa, da je žena kao robinja, crnkinja, nije od nje bilo neke velike, nije bila ugleda, nije bilo neke velike vrijednosti, osim da služi robinja, da potrči ono od učini, ono od uradi, ono da namiri, to je bio njihov posao. Kad su se uzeli ovo dvoje mladi, ova žena je otišla ovom ashabu, Ukbetu, pa mu je rekla, o sine moj, vas dvoje ste brat i sestra po mlijeku. A u islamu je strogo zabranjeno da se sklopi brak između brata i sestre koji su, znači, brat i sestra po mlijeku. Isto kao što je brat i sestra po krvi, kao da ih je jedna majka rodila. Ako ih je jedna majka dojila, također je haram da se spoji taj brak. Haram, strogo zabranjeno. Pa ovaj čovjek počeo da razmišlja, dragi Allahu, koja je ova žena? Šta hoće ova žena? Kako sad ja da prekinem moj brak, a sanjao sam ili toliko sam žudio da se ovo dogodi, da se oženim baš sa ovom ženom? Pa je rekao ovaj ashab, najbolje je da odem ja do Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Najbolje je
da odem do njega i da ga pita, da ga obavijestim šta priča ova žena. Pa je došao kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa mu reče Allahov poslaniče, ja sam tako i tako živio, trudio se da se oženim sa tom ženom. Oženio sam se sa njom. Krenuli smo u bračnu zajednicu, odnosno da izgrađujemo bračnu zajednicu. Sve nam ide lijepo, sve je to ono pravo, znači hušnutluk, lijepo smo se složili, lijepo živimo. Međutim, došla je ova crnkinja. I ona kaže da nas je dojila, o Allahov poslaniče. A Allahov poslanik zna i ovaj ashab zna šta to znači. Da se mora odma od nje razvesti. Pa kaže Allahov poslanik, šta da ti radim kad je ona već to rekla? Nema ti spasa. Šta da ti radim kad je već ona to pomenula? Da nije nikom pomenula, onda bi to tako išlo. Međutim, ona je pomenula i više nemaš opravdanje. Kaže u istom trenutku ovaj ashab, kaže, ja sam se razveo od moje žene. Moja žena ide svojoj kući, ja idem svojoj kući i više se nismo viđali, niti smo više kontaktirali. Obratite pažnju kako su ovi ashabi, drugovi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bili spremni na odricanja, bili spremni da praktikuju Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Ko bi danas to od nas učinio? Ko bi danas od nas neku najsitniju stvar, kad se pomene, uvijek nađemo neka opravdanja, uvijek imamo nešto preče, uvijek nešto nađemo da se to ne dogodi onako kako Allah hoće i kako hoće njegov poslanik. A ovi njegovi drugovi ashabi, vidjeli ste kako su brzo presjecali sa haramima i odricali se tih stvari, pa ih je Allah subhanahu wa ta'ala daleko, daleko uzdigao. Isti ti ashabi, isti ti drugovi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, radi Allaha i Allahovog poslanika, napustili su svoje domove u Mekki. Napustili su Meku. Pobjegli su iz Mekke. Ostavili su Meku. Sve što su imali bogatstvo, sve su ostavili. I došli sa Allahovim poslanikom u Medinu. Sve što su imali bogatstvo, obratite pažnju, sve je to ostalo. Kuće, domovi, sve je to ostalo. Ljudi danas neće da napuste svoje domove kad neđe poplava, kaže neka me ode, hoću ovdje da poginem, hoću ovdje da se udavim, hoću ovdje, sve sam to godinama sticao, hoću ovdje da mi bude i kabur, neću da napustim svoj dom. Pa se dogodi, baš mu i tu bude kabur. A ovi drugovi Allahovog poslanika sve su ostavili i krenuli za Allahovim poslanikom za Medinu. Kad su žrtvovali sve to, šta im je uzvišeni Allah dao? Dao im je da zavladaju cijelim svijetom. Dao im je da budu vođe cijelog svijeta. Pa za kratko vrijeme, za 20 godina, muslimani su osvojili, odnosno ti isti Arapi, odnosno ti drugovi Allahovog poslanika, koji su izašli iz Mekke, napustili sve to što su imali, dao im je Allah da budu kraljevi, da budu veziri, da budu ministri, da budu sve ono što su htjeli. Osvojili su cjelokupno arapsko poluostrvo, osvojili su Persiju, osvojili su Vizantiju. Sve im je Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga podčinio i sve im je dao. Zbog čega? Zato što su se žrtvovali radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ostavili su nešto radi Allaha, pa im je Allah subhanahu wa ta'ala mnogo struko vratio. Poznata priča, mnogo puta smo i pričali o Jusufu alaihi selam. Jusuf alaihi selam se sustegao kad ga je pozvala ugledna, čestita žena, kad ga je pozvala žena kojoj ne bi možda niko na svijetu odbio njen poziv, Jusuf alejhi selam je odbio. Pa rekao, gospodaru, zatvor mi je draži nego da počinim nemoral, nego da učinim ono što ti nisi, gospodaru, zadovoljan. Pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga dao da uđe u zatvor jedno određeno vrijeme, pa ga onda izveo iz zatvora i učinio ga da bude vođa naroda. Dao mu, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, يَتَبَوَّأُ فِي الْأَرْضِ حَيْثُ يَشَا, da radi po zemlji, da ide po zemlji kako on hoće i da radi što on hoće. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ga je uzdigao onda kad je on odbio da učini haram, kad je radi Allaha subhanahu wa ta'ala pobedio svoj nefs, pobedio svoju dušu koja ga je pozivala da krene. Međutim, kaže, gospodaru, zatvor mi je draži nego da počinim haram. Sulejman alejhi selam, Allahov poslanik koji je imao ogromnu vlast, koji je imao ogromnu moć, ogromnu snagu,
Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala navodi se u predajama, kako spominju mu Fesiri, dao mu je da ima 10.000 najlepših konja koji su tad imali u tom vremenu. 10.000 najlepših konja. Pa jednog dana dok je gledao te svoje konje, dok se divio tim svojim konjima, sunce umalo nije zašlo, pa da propusti ikindiju namaz. Pa je onda uzeo i te konje uništio, negdje stoji da ih je poklao. Zbog čega? Kaže, vi ste me umalo odvratili od Allaha subhanahu wa ta'ala. Divio sam se vama, divio sam se vašem stvaranju, odnosno kako ste divni, kako ste lijepi, pa sam umalo zaboravio na Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa mu je onda uzvišeni Allah podario moć, vlast, slavu, niko nije imao i niti će imati do sudnjeg dana. Jusuf je bio najveći vladar. Jusuf je bio najmoćniji insan, kad se gledaju one moćne stvari, oni filmovi, fantazije, Jusuf je sve to, odnosno Sulejman a.s., sve je to posjedovao. Imao je vetar koji ga je nosio ujutru i uveče, kuda je on htio. Ujutru sa tim vetrom mogao bi da provali po mjesec dana koliko obični pešak bez tog vetra. Pa mu je dao da razumije, Allah subhanahu wa ta'ala dao mu je da razumije ptice. Pa imao vojske ptica, vojske životinja i ostala stvorenja poput džina bili su njegove sluge. Zbog čega? Zato što je dao Allahu prednost nad dunjalučkom lepotom, pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala počastio. Kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, Men yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ko se iskreno bude Allaha bojao, yaj'al lahu makhraja, daće mu izlaz iz svake situacije i obskrbiće ga odakle se i on ne nada. Obskrbiće insan odakle se insan i ne nada da će mu stići nafaka. Ali samo treba čovjek šta? Da se iskreno Allaha subhanahu wa ta'ala boji, jer kažu zišeni Allah subhanahu wa ta'ala, Men yattaqillah, ko se Allaha bude bojao iskreno, yaj'al lahu makhraja, daće mu izlazi svake situacije, čovjek ne treba da se boji. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem stoji u predajama da je govorio. U predaji stoji da su dvojica sahaba putovali pustinjom, pa su naišli na jednog bedevi ili jednog pustinjaka. Pa im je taj pustinjak rekao, hoćete li da vam kažem šta sam zapamtio od Muhammeda sallallahu alaihi wasallam? Pa su oni rekli, hoćemo, kaži nam šta si zapamtio od Muhammeda. Kaže, došao sam Muhammedu. Došao sam Allahovom poslaniku, kaže ovaj seljak, ovaj iz pustinje. Pa sam mu rekao, o Muhammede, poduči me sa onim što je tebe uzvišeni Allah podučio. Daj to znanje, otkrij mi to znanje koje te je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala počastio sa njim. Pa mi je rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o čovječe, znaj ako se sustegneš i ostaviš neku stvar striktno radi Allaha subhanahu wa ta'ala, uzvišeni Allah će ti mnogo struko vratit i dati ljepšu nagradu, vrijednije nego ono što si ostavio. To sam zapamtio, kaže ovaj pustinjak, to sam zapamtio od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, osoba koja ostavi gledanje haram ili ružnih stvari, gledanje harama, osoba koja u ime Allaha prekine da gleda haram stvari, kaže Allahov poslanik, a pogled je šejtanska strelica koja direktno vodi u haram. Kada čovjek prekine da gleda haram stvari, Allah će mu dati iman i slast imana u njegovom srcu. Daće mu Allah da osjeti kako je lijepa vjera, kako je lijepo klanjanje, kako je lijep post, kako čovjek da se lijepo osjeća u svojim ibadetima. Mi puno puta klanjamo, postimo, mnogo nekih stvari drugi radimo, a onda isto kao da se mučimo. Ne osjećamo slast u tome. Dok ove prve generacije muslimana, one su odmarale preko namaza. One bi jedva čekale da dođe petak, da odu u džamiju. A nas neko mora stalno da podsjeća da ne zaboravimo ili da nas stalno neko vuče, hajde u džamiju, evo sad će petak, hajde u džamiju, evo sad će podne, hajde u džamiju, evo sad će neki namaz. Stalno čovjek zaboravlja, osjeća se isto kao da se muči, kao da ga neko maltretira. A treba da bude suprotno tome. Također se navodi priča koja se dogodila u Egiptu,
istinita priča koju bilježe istoričari, zanimljiva i istinita. Navodi se kad su kršćani osvojili Siriju, kad su kršćani osvojili Palestinu. Tad je u Egiptu živio jedan trgovac, pa je došao ministar u Egiptu, ministar Egipta, i ušao kod tog trgovca. Pa su počeli da jedu hranu i da razgovaraju. Pa su odjednom djeca tog trgovca ušla, a djeca su bila bijele boje. Odnosno, imali su svijetlu kožu. A ovaj trgovac je bio crn ili tamnoput, crniji nego što su bila njegova djeca. Pa ga upita ovaj ministar, kako to da si ti tamnoput, a tvoja djeca bijela, odnosno tvoja djeca imaju kožu kao da su iz Evrope. Pa on reče, duga je to priča. Pa ovaj ministar kaže, hajde nam ispričaj tu priču da čujemo šta je i kako je. Kaže, ja sam iz Egipta prije nekoliko godina, odnosno prije 10-15 godina, izašao i otišao u Siriju. Tad su bili krstaški ratovi. Tad su krstaši držali Šam, Siriju, Palestinu i taj dio. Pa sam ušao u jedan grad gdje je bilo primjerje između muslimana i krstaša. Pa sam otvorio svoju radnju. Otvorio sam tu radnju i počeo da radim. Tad je bilo primjerje, niko nikog nije dirao, ali na vlast su bili krstaši iz Evrope koji su došli i zauzeli Siriju. Pa je počela dolazi neka žena koja je bila od njih iz Evrope. Nekoliko puta je ulazila, kupovala neke stvari, pa mi se svidjela. Počeo sam da se raspitujem ko je ta žena. Šta je, odakle je tu? Pa su mi rekli da je to žena jednog od vojskovođa. Jednog od vojskovođa u tom vremenu. Opet, pored svega toga, nije mi to bilo dovoljno. Nego sam pokušao da je ponudim novac. Pa je pristala da ode sa mnom za 40 zlatnika. Za 40 zlatnika pristala je žena da ode sa njim. Kaže, taman sam mogao da učinim sa njom haram, setio sam se Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa sam rekao, šta će mi ovo da radim, da prodam svoju čast, da prodam sve ovo što imam, svoju vrijednost kod Allaha subhanahu wa ta'ala i da kupim svojim novcem džehennem. Pa sam odustao, istjerao ženu, žena se ne ljutila i otišla. Nije prošlo nekoliko dana, ponovo se vratila žena. Pa je ponovo šejtan došao meni, pa je počeo da govori, probaj ponovo, pa vidi ponovo, pa... Tad sam joj ponudio 100 dinara, pa je prihvatila. Pa sam opet htio da učinim to, međutim, opet sam se sjetio Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se žena naljutila i otišla. Prošlo je nekoliko dana, opet sam je sreo i ponudio joj 500 dinara. Taman, dok smo se pripremali da vidimo to 500 dinara, gdje ćemo da se zakupimo, da se nađemo i tako dalje, odjednom je prekinut ugovor između muslimana i nemuslimana. Opet se vraća rat. Ponovo se nastavlja, znači sukob, više nije mirno. I nama trgovcima je dato 7 da izađemo iz Sirije. Ja sam se pokupio i pobjegao. Nakon toga došlo je preokret. Muslimani su zauzeli ta mjesta. Pa sam ja bio u toj vojsci koja je zauzela ta mjesta. Pa su mi dali kao muslimanu. Imao sam neke počasti, dobio sam neke nagrade. Pa mi bi rečeno, ostali smo ti dužni 10 dinara. Uđi od ovih robinja, uzmi koju hoćeš. Pa sam ušao i vidio onu ženu. Istu ženu sa kojom sam mogao da učinim haram. Sad sam je dobio za 10 dinara. Poveo sam je kući, pa sam je rekao, sjećaš li se ko sam ja? Pa je pogledala i vidjela, prepoznala me. Pa sam rekao, tad sam ti nudio na haram 500 dinara, a sad si došla samo za 10 dinara i to na halal. Pa je žena primila islam. Nakon toga kaže ovaj čovjek, oženio sam je i ovo su djeca od nje, a ovu hranu koju jedete, ovo je ona svojom rukom spremila. Iako je bila tad ono što je bila, velika kraljica, iako je bila tad žena nekog od tih vojskovođa, evo sada je na halal način došla kod mene, primila je islam. Pa kaže ovaj čovjek, još one pare koje sam joj davao prije toga, i to mi je stiglo sa njom zajedno. Jer njena majka je poslala sve te pare u jednu kesu i sve mi se vratilo kod mene i sada živimo zajedno i srećni smo i imamo ovu djecu koju imamo. Kada čovjek ostavi nešto radi Allaha subhanahu wa ta'ala, neće to izgubiti
neka zapamti, nego ćemo to uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala mnogostruko vratiti. Molimo Allaha gospodara svih svjetova da mi budemo od onih koji će se žrtvovati za Allaha subhanahu wa ta'ala, žrtvovati se za Allahovu vjeru, ostaviti harame i na takav način pomoći islam, najbolji način da se pomogne Allahova vjera, jeste da se čovjek kloni harama i da spasi sebe i svoju porodicu. Rekao ovo što čujete, molimo Allaha gospodara svih svjetova, doprosti nama, doprosti vama, doprosti svim muslimanima širom svijeta. Amin, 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 ja rabbel alemin.